Lucin svijet. Porodica. To je mačka. Mačka. A to je mače. Mače. Mačka i mače. Gdje je malo mače? Tu je malo mače. Doviđenja. To je pas. Pas. A to je štene. Štene. Pas i štene. Gdje je malo štene? Tu je malo štene. Doviđenja. To je mama. To je tata. A to je beba. Mama, tata i beba. Gdje je beba? Tu je beba. Doviđenja. Mama, tata, beba, pas, štene, mačka, mače, mama i tata i beba, pas i štene, mačka i mače. To je zec. Zec. A to je zečić. Zečić. Zec i mali zečić. O, gdje je zeko? Tu je mali zečić. Doviđenja. To je ovca. Ovca. A to je jagnje. Jagnje. Ovca i jagnje. Gdje je malo jagnje? Tu je malo jagnje. Doviđenja. To je kokot.
To je kokoška. A to je pile. Pile. Kokot, kokoška i pile. Gdje je pile? Tu je pile. Doviđenja. Kokot, kokoška, pile. Ovca, jagnje. Zec, zečić. Kokot, kokoška i pile, ovca i jagnje i zec i zet. To je medved. Medved. A to je meče. Meče. Medved i meče. Gdje je meče? Tu je meče. Doviđenja. To je slon. Slon. A to je slonče. Slonče. Slon i slonče. Gdje je slonče? Tu je slonče. Doviđenja. To je lavica. To je lav. To je mali lavić. Lavica, lav i lavić. Gdje je mali lavić? Tu je mali lavić. Doviđenja. Lavica, lav i lavić. Slon, slonče. Medved i meče. Lavica, lav i lavić, slov i slonić, medved i meče. Ovca i jagnje. Lavica, lav i lavić. Pas i štene. Slon i slonče. Mama, tata i beba. Zec i zečić. Medved i meče. Mačka i mače. Kokot, kokoška i pile. To je porodica.